Dobroveče, cijenjeni gledaoci. Vi pratite još jedno izdanje centralne informativne emisije Zenica Info, vijesti dana. Povodom Vaskrsa Pravoslavna crkva u Zenici organizovala prijem za zvanice. Savez udruženja penzionera Zeničko-Dobojskog kantona održao izvještajnu izbornu skupštinu. Mustafa Trakić, novi stari predsjednik. Nakon višemjesečnih radova počelo asfaltiranje Masarikove ulice. U Zenici je danas održan vaskršnji prijem u organizaciji Srpske pravoslavne crkve i Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta iz Zenice. Dvije godine zbog pandemije koronavirusa vaskršnji prijem se nije mogao održati. Danas su se stvorili uslovi da se prijem održi i na taj način organizatori su zajedno sa zvanicama obilježili Vaskrs. A Vaskrs je za hrišćane najznačajniji praznik. Vaskrs je za nas hrišćane najbitniji i najznačajniji praznik. To je praznik kada je Hristos ustao iz mrtvih, time potvrdio svoju propovijed i svoju vjeru, odnosno našu vjeru koju je propovijedao i sve ono što je radio cijeli svoj život. Ta vaskrsenje u stvari bio pečat onoga što je uradio. Vaskršnjem prijemu prisustvovali su predstavnici vjerskih, obrazovnih i kulturnih institucija, organizacija i udruženja, te zvaničnici gradske, kantonalne i federalne vlasti. Uistinu Isusovo uskrsnuće, odnosno Vaskrs koji danas slavimo po pravoslavnom, je simbol pobjede života nad smrću, simbol svih onih pozitivnih vrednota koje mi ljudi slavimo. Danas slavimo Vaskrs, u naredni ponedjeljak slavimo Bajram. To je ta multietičnost, to je ta Bosna i Hercegovina. Svima onima koji slavi Vaskrs, sretan im Vaskrs i puno zdravlja i sreće. Prijem za predstavnike javnog života Zenice je nastavljen druženjem u ugodnoj blagdanskoj atmosferi. Za Zenica Info, Ajla Sokolović. Danas je održana izvještajna izborna skupština udruženja penzionera Zeničko-Dobojskog kantona. Osim izvještaja o radu, izabrano je novo rukovodstvo, a najviše se govorilo o posljednjem povećanju boda za obračun penzija. Zadnja odluka vlade Federacije Bosne i Hercegovine o povećanju penzija za 3,5% šokirala je penzionere, smatraju u kantonalnom udruženju penzionera. Bilo nam je obećano da će uz vanredno usklađivanje penzija biti namjeren taj, znači 0,7 ili 0,8%, međutim, odlukom vlade Federacije vanredno povećanje penzija je 3,5%. I malo nas i buni ono 11%. Pa i mi znamo računati. 7,3, 3,5, to je 10,8% povećanje penzija. Znači, nedostaje 0,3% kud je to otišlo, oni i dalje tvrde da je povećanje penzija 11%. Na području Zeničko-Dobojskog kantona je oko 63.000 penzionera. Od toga čak 36.000 njih prima minimalnu penziju od 382 konvertibilne marke, koja će sa posljednjim povećanjem iznositi 410 konvertibilnih maraka. Govorili su da će najniža penzija biti 425 maraka, međutim po svim proračunima i izračunima ona izlazi 410 maraka. Znate što znači penzioneru sa najnižom penzijom uzeti 15 maraka. To je za njega ogromna svota jer mi takve pakete, interventne pakete, mi njima dajemo 15-20 maraka. Posljednja poskupljenja osnovnih životnih namirnica dodatno su ugrozila i onako težak položaj penzionera. Sve više je penzionera koji jedva preživljavaju, tvrdi Trakić. Penzioneri su već nezadovoljni i mi ćemo poduzimati, znači, sve zakonom dozvoljene naredne korake su našim zakonom, da bi ih izborili naše zakonom za garantovano i radom stečeno pravo za normalan život, kako to dolikuje jednome čovjeku, jednome penzioneru, jer Boga mi u izuzetno teškom položaju penzioneri žive danas.
Izabran je novi stari predsjednik Mustafa Trakić. Predsjednik Skupštine udruženja je Milka Šljivo iz Breze, dok je za predsjednika nadzornog odbora izabran Ferid Trako iz Kaknja. Ciljevi novog rukovodstva su, kako ističu, borba za bolji socijalni i zdravstveni položaj penzionera u našem kantonu. Za Zenica Info, Belinda Dorić. U nastavku pogledajte i blok ostalih aktuelnosti. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona izdalo je preporuku osnovnim i srednjim školama da srijedu 4. maj planiraju kao neradni i nenastavni dan. S obzirom da je većina osnovnih i srednjih škola u godišnjim planovima i programima rada za 2021. i 2022. godinu planirala obilježavanje Ramazanskog bajrama 3. maja 2022. godine, kada se istovremeno obilježava i međunarodni praznik rada, preporučujemo da se Ramazanski bajram obilježi i dana 4. maja, to jest da se ovaj dan planira kao neradni i nenastavni dan, stoji u preporuci resornog ministra Spahije Kozlića. Na osnovu ugovora o izvođenju radova na rekonstrukciji dijela ulice Masarikova 20. januara izvršeno je uvođenje izvođača u posao, a nakon što su završene aktivnosti na polaganju i rekonstrukciji kompletne mreže podzemnih instalacija, uključujući i primarnu liniju oborinske odvodnje. Nakon pripremnih radova danas je počelo postavljanje prvog sloja asfalta. Ugovorom su predviđeni završni radovi na 225 metara ulice Masarikova. Ukupno ugovorena investiciona vrijednost sa PDV-om iznosi 261.337,28 konvertibilnih maraka. U Bosni i Hercegovini tokom vikenda registrovana je 71 osoba pozitivna na koronavirus. Od 1.319 obrađenih testova prijavljen je jedan smrtni ishod, i to u Republici Srpskoj. Podaci su entitetskih ustanova za javno zdravstvo i vlade Brčko distrikta. Do sada su u Bosni i Hercegovini ukupno preminule 15.762 osobe od posljedica COVID-19. U protekla 72 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljeno je ukupno 1.187 uzoraka, od kojih su 63 bila pozitivna na koronavirus. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji, osim u Bosansko-Podrinjskom. Muzej grada Zenice i ove godine će biti aktivnim učesnikom projekta Poruke iz prošlosti. Regionalnog je karaktera, podržavaju ga Western Balkan Foundation i Evropska unija. Tema su bosanski stečci. Partneri Muzeja grada Zenice su Akademija društvenih nauka Bijelopolje iz Crne Gore te Biblioteka Slova iz Lapova u Srbiji. Ovo je već treći projekat ove vrste podržan od WWF-a i Evropske unije, u kojem je Zenički muzej aktivni sudionik. Radit će se radionice sa djecom koje će biti kombinovane, znači radionice inkluzivnog karaktera na temu stečak. Radit će se knjige koje na različite načine, znači kroz priče, kroz ilustracije se dotiču stečaka. Partneri će i kod sebe raditi radionice, bit će promocije, bit će festival naravno na Vranduku, kao i svake godine koje organizujemo kroz neki projekat. Ove godine će biti kroz ovaj projekat WWF-a. Tema projekta je bosanski stečak, a njegov najznačajniji dio bit će regionalni književni konkurs na ovu temu za autore sa BHS govornog područja, uključujući one renomirane, ali i djecu i mlade. Na taj način zapravo priču o stečku, sam stečak, revitaliziraju, znači uvode ga u nove kontekste, daju mu nova značenja, što ne znači da dokidaju ono što stečak u istinu predstavlja. Najbolji radovi bit će objedinjeni u dvije knjige koje će biti ilustrovane radovima autora sa zasebnog konkursa na ovu temu. Dio cijele priče su edukativno-kreativne radionice za djecu i mlade. U Zenici će biti organizovane 4. Jedna je posvećena drevnom bosanskom pismu Bosančici, a druga stečcima. I upravo evo to je nešto što radimo, pravimo kalup gdje ćemo mi onda poslije napraviti silikonski kalup nakon ovoga, gdje ćemo praviti odljevke od zubarskog gipsa koje će djeca da boje, pravit ćemo magnete za frižider, jel? Sa motivima stečaka iz centralne Bosne, konkretno ovo je stečak iz Olova, iz okoline Olova.
Ne želimo da to bude, naravno, cijenimo sve bosansko-hercegovačke stečke, ali želimo da to bude primarno iz centralne Bosne, jer smo mi ovdje lokalni muzej, želimo da radimo na tome. Održat će se i radionica Mali notar, ali i o pisanju epitapa u saradnji sa školom Magdizdar. Rezultat će biti priručnik za organizaciju ovakve vrste kreativnih radionica. Projekat je započet 14. aprila i trajeće do sredine novembra. Za Zenica Info, Danko Travar. U 21. kolu prve rukometne lige Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever oba zenička ligaša zabilježila su pobjede. U prvom meču Čelik junior bio je bolji od Bosne TS iz Tešnja sa 32-28, pol vrijeme je bilo 14-9 za juniore. Domaći rukometaši imali su prednost tokom cijelog susreta i pobjeda nijednog trenutka nije došla u pitanje. Kod Čelik juniora najefikasniji bili su Ane Sulji sa 10, te Jasmin Omerović i Malik Delić sa po 6 golova. I stariji prvoligaš Čelik utakmicu 21. kola igraju na domaćem parketu nakon što su zamijenili domaćinstvo sa ekipom Travnika. Ubjedljivu pobjedu u ovom komšinskom susretu ostvarila ekipa zeničkog Čelika rezultatom 47-32, pol vrijeme 23-13 za Čelik. Trener domaćih Ljubomir Filipović u posljednjih 15 minuta susreta na parket je poslao 4 juniora, ali gosti nisu uspjeli ugroziti pobjedu Čelika. Kod crno-crveni najefikasniji su bili Dragićević sa 10 pogodaka, zatim Rujanac upisao 7, a Kubat 6 golova. Ovom pobjedom Čelik je zadržao vodeću poziciju na tabeli sa 16 pobjeda i sa 34 poena. Čelik junior je četvrti sa 13 pobjeda i sa 27 bodova. U narednom 22. kolu Čelik će ugostiti ekipu Donjeg Vakufa, dok Čelik junior igra u gostima sa ekipom Rudara u Banovićima. Dolaskom trenera Armina Duvnjaka na mjesto šefa stručnog štaba ekipa Čelika igra kao preporođena. U okviru 23. kola druge lige Centar upisali su 7. uzastopnu pobjedu, 6. prvenstvu i 1. kupu. Pobjedili su ekipu Batona u gostima sa 1-3. Odličnu partiju u crno-crvenom dresu pružio je mladi Ali Međuselja sa 2 gola u 30. i 57. minuti susreta, dok je treći pogodak postigao Besim Kulić u 87. minuti utakmice. Iako oslabljen je neigranjem nekolicine igrača zbog kartona i povreda, naši igrači su bili, pogotovo nakon možda 30. minuti na nivou. Ono što se očekivalo od njih, ispunili su, ovako se bori za ovaj grb, za ovaj klub. I treba to poštovati. Pokazali smo da imamo kvalitet i u situaciji kad gubimo 1-0 da ne padamo, bez obzira što je stvarno bio težak teren. Stupčanica je zadržala prvo mjesto na tabeli sa 58 bodova. Bod manje ima drugoplasirana Bosna iz Visokog, dok je treći Čelik sa omjerom 14 pobjeda, 6 poraza i 3 nerešena rezultata i sa 45 poena. U narodnom 24. kolu Čelik je domaćin pretposljednje plasiranom Rudaru iz Breze. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u večerašnjem centralnom Zenica Info. Pratite nas i na web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju. Doviđenja.